Žeželjev most mogao bi da bude završen do kraja 2013. kao što je planirano, optimisti su u pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam. Prema njihovim informacijama, glavni projekat trebalo bi ubrzo da se nađe u sekretarijatu, koji će odmah dozvoliti početak izgradnje. Podsjetimo, zbog nedovoljne visine prilikom velikih vodostaja Dunava, most sprečava plovidbu većih brodova. Privremeni montažno-demontažni most postoji već 12 godina. Imamo onih koji kažu da odlaganje početka radova za nekoliko meseci nije preveliki problem. Pokušali smo u Železnicama Srbije da saznamo zbog čega je došlo do zastoja, međutim ni posle 7 dana nikakav odgovor nismo dobili. Za kašnjenje su Železnice Srbije krajem prošle godine okrivili izvođača radova, špansko-italijanski konzorcijum firmi ASVI, Tadei i Consaldi. Spekulisalo se da je bilo grešaka u projektovanju, a nedavno je gradonačelnik Novog Sada Igor Pavličić izjavio da gradnja kasni zbog toga što se deo gradilišta nalazi u vodozaštitnom području Petrova Radina, pa je potrebno pribaviti i tu dozvolu. Sve što je pokrajina trebala da uradi u smislu finansiranja avansa i u smislu dosadašnjeg izdavanja dozvole, to je urađeno. Još jednu stvar, s obzirom da je odobrenje za izgradnju izdato u avgustu mesecu 2010. godine, dve godine važi to odobrenje za izgradnju. Naravno da se očekuje, to je znači avgust 2012. Naravno da se radovi očekuju daleko ranije, ali negde na potezu je investitor Železnice Srbije. Projekat izgradnje Žeželjevog mosta, najznačajnijeg objekta na železničkom koridoru 10, vode Železnice Srbije, a Evropska unija finansira ga sa 26,2 miliona evra, dok su Vojvodina i Novi Sad izdvojili nešto više od 19 miliona evra.